Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede stavilo je u nezavidan položaj preduzeća za preradu drveta sa područja ovih opština jer kroz način bodovanja favorizuje velika preduzeća na štetu domaćih prerađivača, što ih ostavlja u teškom položaju da zadrže proizvodnju i postojeći nivo zaposlenosti. Istaknuto je danas na regionalnom sastanku u Driniću načelnika ovih zapadnokrajiških opština. Pa zbog sve većeg vapaja naših drvoprerađivača u vezi raspodjele oblovne, mi smo sazvali sastanak danas ovdje kod mene i održali smo jednu sjednicu gdje smo uputili neke naše zahtjeve prema predsjedniku Republike, prema predsjednici Vlade, prema resornom ministarstvu i direktoru Srpskog šuma. Smatramo da bi naši lokalni drvoprerađivači trebali imati više pažnje, više prostora i više oblovne. Analizirajući sve probleme koje imaju u vezi sa raspodjelom oblovine, načelnici ovih opština izrazili su zabrinuto za daljnji rad, zapošljavanje i opstanak naroda na području ovih opština, te jednoglasno donijeli zaključak da se takvoj praksi mora stati u kraj. Ključici su da Ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva dostavi bodovanje po navedenoj odluci pojedinačno svakoj opštini, da javno preduzeće Šume Republike Srpske dostavi spisak sklopljenih ugovora sa matičnim gazdinstvom, dakle svako gazdinstvo sa područja koje je opštine, da dostavi se opštini spisak ugovora po količinama, vrsti drveta i vrsti sortimenta. Zatim da se prilikom određivanja minimalnih količina šumskih drvnih sortimenata koje trebaju da ostaju na područjima lokalnih zajednica sa koje potiču sortimenti, a to se radi shodno članu 84 stavu 1 i 2 zakona o šumama, da se predstavnici opštine budu uključeni u komisiju koja donosi, u stvari određuje minimalne količine sortimenata koje trebaju da ostanu tu. Na današnjem sastanku u Driniću istaknuta je potreba hitnog susreta predstavnika ovih opština sa resornim ministarstvom i direktorom javnog preduzeća Šume Srpske kako bi se navedeni zaključci sproveli u djelo te zaštitili domaći drvoprerađivači.